I domaća mesoprerađivačka industrija i tekako osjetila negativne efekte virusa korona. Iz privredne komore ističu da je neophodno da država preduzme sve mjere kako bi domaću proizvodnju zaštitila. Već ranije su pokrenuli inicijativu Naše je bolje s namjerom da tako utiču na sve stanovništva da se prednost daje kupovini domaćih proizvoda. S ciljem podrške domaćim proizvođačima, predstavnici privredne komore posjetili su danas preduzeće ZP Komerc. Mi iz privredne komore stalno naglašavamo uvezivanje primarne proizvodnje i prerađivačke industrije kako bi se gotov proizvod koji ima veću vrijednost plasirao na tržište. Ovo je dobar primjer toga i raduje nas činjenica da oni pored svoje vlastite proizvodnje imaju i kooperante koji isporučuju živu stoku koja se ovdje obrađuje. Drago nam je što su gospoda iz komore nas posjetila danas da možemo da im istaknemo neke probleme sa kojima se susrećemo i da pokušamo kroz neku zajedničku aktivnost da dođemo do nekih rješenja koja će omogućiti prije svega nekakav podizanje i buđenje ove privredne aktivnosti i da pokušamo na zajednički način da učinimo sve kako bi ta privredna aktivnost pokušala bar do neke mjere da se vrati na ovaj nivo prije samog koronavirusa. Mi većinu naših proizvoda distribuiramo preko naših maloprodajnih objekata, odnosno mesara. Imamo ih trenutno 12 na teritoriji Republike Srpske i to nam je znači primarni naš kanal prodaje. Međutim, također preduzeće je izvozno orijentisano što se tiče kapaciteta. U stanju smo, znači, ako bi bila ta regulacija na državnom nivou, mogli bi već danas, recimo, da izađemo sa našim mjestom na evropska tržišta. ZP Komerc zapošljava više od 200 radnika. Za vrijeme pandemije uspjeli su sačuvati sva radna mjesta. Ova firma ima i veliku prednost, pošto ima zatvoren sistem snabdijevanja sirovinama. Ima vlastitu proizvodnju tovnih junadi i 30.000 svinja, tako da je potpuno kontrolisan i kvalitet izlaznih proizvoda. Jedno od najznačajnijih preduzeća u oblasti mesoprerade, koja ima veoma značajne kapacitete i koja je tehnološki spada u sam vrh evropskih tih kapaciteta u mesopreradi. Ova firma zapošljava 220 radnika, nije otpustan jednog radnika, radi istina nešto smanjenim kapacitetom do 30%, ali očekujemo da će pored ovih mjera koje vlada preduzima i otvaranja novih tržišta, to je ključni problem za ove kapacitete koje, kao što je ZP Komerc, koji u određenim trenucima ne koristi ih više od 20 ili 30% u zavisnosti od toga koliko ima prohodnost u izvoznom tom dijelu. Odgovornost i obaveza Privredne komore Republike Srpske je da zajedno sa nadležnim institucijama i Savjetom ministara učini sve da se omogući izvoz ovih roba i pristup tržištu Turske i Evropske unije, poručili su iz Republičke privredne komore.